U ovoj epizodi obuhvatit ću dešavanja u rusko-ukrajinskom ratu. Najveću pažnju posvetit ću najaktivnijem delu fronta kod Bahmuta i novom paketu pomoći Ukrajini od Sjedinjenih Američkih Država. Ukrajinska strana već nedeljama najavljuje veliki kontranapad kojim bi vratili teritoriju ponovo pod svoju kontrolu. I od ruske strane se očekuje velika operacija, ali vremenski uslovi i dalje prave veliki problem za obe strane. Kiša i dalje pada i veliko je blato. Očekuje se da će u drugoj polovini aprila zemlja biti dovoljno suva za veće operacije. Zanima me i vaše mišljenje gde očekujete veće operacije u narednom periodu, a svoje odgovore slobodno pišite u komentarima. Ruski graničari sprečili su napad diverzantske grupe u blizini sela Sluvočko u Brjanskoj oblasti. Ovo je još jedan pokušaj ukrajinskih snaga da uđu na teritoriju Rusije. Oružane snage Ukrajine uz pomoć HIMARS sistema pogodili su veća skladišta municije u Rubižneu i Lisičansku. Sličan napad pokušan je i u Melitopolju, ali je protivvazdušna odbrana uspela da obori sve ove rakete. A 6. aprila pogođena je i uništena zgrada u Bahmutu sa HIMARSom, gde su se nalazili vojnici Wagnera. Oružane snage Rusije pogodile su veća skladišta municije u Kramatorsku, Orehovu i Časov Jaru. Pozicione i artiljerijske borbe vode se duž cele linije fronta. U odnosu na prethodnu nedelju, teritorijalne promene imamo u Bahmutu i šumama kod Kremine. Obeleženo na mapi su teritorijalne promene u korist oružanih snaga Ukrajine u šumama kod Kremine. Da pogledamo sada stanje fronta u samom gradu Bahmutu. Ovaj deo fronta je u centru pažnje već više meseci i ovde se vode intenzivne borbe. Obe strane konstantno dovode dodatna pojačanja i pokušavaju da preuzmu deo teritorije. U odnosu na prethodnu nedelju imamo i značajnijih teritorijalnih promena u samom gradu Bahmutu. A sada ću vam prikazati tačno gde su se ove promene desile tokom prethodnih nekoliko dana. Prethodna epizoda izašla je 1. aprila. I tokom posljednjih nekoliko dana oružane snage Rusije, odnosno grupa Wagner, zabeležili su dosta uspeha u borbama za sam grad Bahmut. Ovo je situacija u samom gradu Bahmutu 1. aprila, odnosno u prethodnoj epizodi. Već 2. aprila ostvaren je manji napredak u južnom delu grada i još jedan veći napredak u severnom delu grada, odnosno u industrijskoj zoni. 3. aprila oružane snage Rusije napredovale su prema centralnom delu Bahmuta i preuzimajući kontrolu nad još nekoliko ulica u južnom delu. 4. aprila napredovanja su nastavljena u južnom delu Bahmuta i u centralnom delu grada. Dok 5. aprila imamo jednu veću teritorijalnu promenu, gde su se delovi fronta iz južnog dela i iz severnog dela gde je industrijska zona spojili, kao što možete vidjeti razliku i na mapi. Intenzivne borbe nastavljene su i sledećeg dana, gde su oružane snage Rusije ostvarile napredak u centralnom, južnom i severnom delu grada Bahmuta i pokušali su sa još jedne strane da uđu u naseljeni deo ovog grada. Međutim, 7. aprila ovaj napad je odbijen, kao što možete vidjeti i na mapi. Još jednom ću vam prikazati i teritorijalne promene u samom gradu tokom posljednjih nedelju dana. Kao što možete vidjeti, intenzivan napredak tokom posljednjih nekoliko dana u korist oružanih snaga Rusije. Iako mnogi tvrde da su borbe za sam grad Bahmut gotove, ja se ne bih složio sa tim. Mislim da će i u narednom periodu oružane snage Ukrajine pokušati da zadrže kontrolu nad ostatkom dela grada. Kao što možete vidjeti na mapi, oružane snage Rusije drže gotovo 80% ovog grada pod svojom kontrolom. Ali Ukrajinci im neće dozvoliti tek tako lako da preuzmu i ostatak zapadnog dela grada Bahmuta. Jedna od većih prepreka za oružane snage Rusije jeste i ovaj deo naselja samog grada Bahmuta, gde se nalaze više spratnice, koje davaju odlične položaje Ukrajincima da se i dalje brane. Na Telegramu sam postavio dosta snimaka o samom ulasku i izlasku iz grada Bahmuta. Ova dva puta se i dalje koriste, ali na snimcima ste mogli da vidite mnogobrojna uništena oklopna i civilna vozila koje su koristile oružane snage Ukrajine. Za sada, ove njive još uvek nisu u upotrebi, jer je blato i dalje veliko. Kao što sam rekao na početku epizode, u drugoj polovini aprila očekuje se da će zemlja biti dovoljno suva, tako da će Ukrajinci imati mogućnost i preko njiva da snabdevaju jedinice koje se još uvek nalaze u samom gradu. U narednim danima očekujem povlačenje ukrajinske vojske koja se nalazi
istočno od ove pruge. Kao što možemo vidjeti, taj deo teritorije je najveći u južnom delu grada Bahmuta. Prelazimo sada i na deo fronta kod Avdejevke. Borbe za opkoljavanje ovog grada još uvek traju, ali putevi u grad su i dalje prohodni. Prošle nedelje su američki novinari bili u samom gradu, što je jasan dokaz da logističke potrebe oružanih snaga Ukrajine i dalje mogu da uđu u sam grad. A ovi putevi su obeleženi žutom bojom. Na Telegramu sam objavio snimak posete Sergeja Šojgua fabrici oružja gde ste mogli da vidite proizvodnju avionske bombe FAB 1500, M54, FAB 500 i artiljerijskih granata od 155 mm. Ruska avijacija tokom posljednjih nekoliko nedelja intenzivno koristi ove bombe na frontu kod Avdejevke i odnedavno kod Ugledara. Ukoliko me pratite na Telegramu, mogli ste da vidite i ove snimke. Obe bombe imaju veliku razornu moć i one dobijaju unapređenja kako bi mogle preciznije da pogode metu. Ministarstvo odbrane Sjedinjenih Država najavilo je novu vojnu pomoć Ukrajini. Ovo uključuje odobrenje predsjedničkog povlačenja bezbednosne pomoći iz zaliha vojske Sjedinjenih Država. U ovom paketu dodatne pomoći poslate su rakete za HIMARS sisteme kao i za protivvazdušni sistem Patriot, artiljerijske granate od 105 i 155 mm, minobacačke granate od 120 mm, protivoklopni sistemi, municija od 25 mm, 11 taktičkih vozila za oporavak opreme, 10 kamiona i 10 prikolica za prevoz teške opreme, 61 cisterna za gorivo, rezervni delovi i druga terenska oprema u vrednosti od $500 miliona. Za razliku od predsjedničkog povlačenja, Sjedinjene Države rezervisale su i kapacitete u industriji, umesto da isporučuju opremu koja je poručena iz zaliha Ministarstva odbrane. Najava ovog paketa predstavlja početak procesa ugovaranja za pružanje dodatnih sposobnosti ukrajinskim oružanim snagama, a od strane Sjedinjenih Država poručene su dodatne rakete za protivvazdušne sisteme NASAMS, 10 mobilnih lansera za vođeni raketni sistem, 3 radara za vazdušni nadzor, protivavionska municija od 30 i 23 mm, artiljerijske granate, rakete za grad sisteme, raketni bacači i municija, protivoklopni sistemi Javelin, protivoklopne rakete, 8 cisterni za gorivo i 105 prikolica za gorivo, 7 taktičkih vozila za oporavak opreme, preko 23 miliona komada municije za malokalibarsko oružje, preko 3.500 komada malokalibarskog oružja, minobacačke granate od 120, 81 i 60 mm, 4 vozila za logističku podršku, kamioni i 10 prikolica za prevoz teške opreme. Ovaj paket je vredan nešto više od $2 milijarde. Napominjem da sva oprema koja je navedena tek treba da se proizvede. Toliko od mene za danas. Ukoliko vam se svidela epizoda, pretplatite se na kanal, komentarišite, podelite snimak, lajkujte, a mi se vidimo u sledećoj epizodi.